Poštovani gledalci televizije Subotica, sportski pozdrav iz Hale Dudove Šumi, gde je upravo počela utakmica 16. kola ženske košarkaške super lige, a Spartak je dočekao ekipu Šapca. Domaće su u prvom napadu, nakon podbacivanja, ali greše i ostaju bez poena. Da na samom početku i saopštimo sastave ekipa što se Šapčanki tiče. Sa brojem 13 Tamara Jokić upravo sa loptom. Sa brojem 6 Dragana Jokić. Broj 9 Mirjana Velisavljević koja postiže i prve poene za ekipu Šapca. Broj 8 Manja Spasojević. I to je prva petorka gošće. A što se tiče Spartaka, Slađana Radulović sa brojem 4, videli ste lepo dodavanje Slađane Radulović za Željku Petković sa brojem 15. 21 Norel Mors. Broj 14 Martina Kujundžić, veoma mlada košarkašica, evo dobija priliku u prvoj petorci Spartaka sa brojem 12 Nataša Pavlov. To je sastav domaće ekipe. Na liniji za slobodna bacanja je Anja Spasojević. Trener Šapca Srđan Perić. Spartak sa klupe vodi Zdenko Davčik. Sudija ovog meča Miroslava Jovičin iz Novog Sada, Miloš Hadžić iz Stare Pazove i Nemanja Kovačević iz Beograda. Ekipa Šapca u dosadašnjem toku šampionata imala polovičan uspeh u odnosu pobeda i poraza. I nalazi se na 7. poziciji. Dosta dobar plasman za ovaj tim. Greše gošće, Norel Mors vuče kontru Spartaka. Ide lopta napolje za Natašu Palo, ova ne pogađa za 2. Tok je ekipa Spartaka u donjem delu tabele. Da ispratimo ovaj napad gošće. Kujundžićeva za Norel Mors, ova u ritmu za 3. Nema poena za Spartak. Kontra na druge strani. Novi prekršaj. Biće novi slobodni bacanja. Norel Mors je napravila prvu ličnu grešku i sa linije penala Tamara Jokić šutira. Oba puta precizna Jokićeva. 5 poena Šapca za nešto više od 2 minuta igre. Košarkašice Spartaka još čekaju prve poene. A da završimo i tu priču oko plasmana. Ekipa Spartak je u ovom trenutku 10. Sa skorom 3-12. I traži još neke pobjede do kraja šampionata. A ostalo je još, čini mi se, 6 kola kako bi obezbedio opstanak u najvišem ranku. Norel Mors poentira. 2:5. Prvi poen za Spartak. Martina Kujundžić je napravila prvu ličnu grešku. Za sada 3 timska faula košarkašice Spartaka. Gošće nisu napravile ni jedan. Stao je Spartak u zonu u ovoj odbrani. To im se isplatilo, ali i uz dosta sreće, jer je Tamara Jokić promašila čisti zicer. Slađana Radulović za Norel Mors. Ide pas na stranu. Željka Petković, pa Nataša Pavlov.
i do kraja, jako lepo prolazi Nataša Pavlova, dosta je nedostajala ekipi Spartaka u najvećem delu sezone, jedna od najboljih košarkašica Spartaka u svakom slučaju, 4-5 u ovom trenutku. Ovo je greška u koracima, krenula je Dragana Jokić praktično kroz dve košarkašice Spartaka, nije tamo bilo prolaza, bila je dobra odbrana, čista. Izmena u ekipi Šapca, upravo Dragana Jokić izlazi iz igre, na parketu je Teodora Trebovac. Slađana Radulović. Martina Kujundžić kratko, ponovo Slađana Radulović. Za dva Martina Kujundžić sa polu distance nije pogodila, krenula je po svoj promašaj, ali lopta je prešla tablu i to je praktično posed za gostujući sastav. Anja Spasović organizuje napad Šapca. Dragana Jokić gube loptu Gošća, Nataša Pavlov u kontri. I dalje Nataša Pavlov, možda je tu bilo srećnijih rešenja, Norel Mors. Nataša Pavlov ovde može da igra leđima protiv Teodore Trebovac i zna to i ona, ali nije pogodila u ovoj situaciji. Trebovac, kontra za Šabac, ide opta na drugu stranu, tamo za dva poena pokušava, ali nije precizna Tamara Jokić. Norel Mors je već na drugoj strani. Ide do kraja, nije pogodila, ali pokupila svoj promašaj, posled je za Spartak. Slađana Rulović organizuje napad Spartaka nakon pauze. A onda dosta prostora za Mariju Todorović koja to koristi, kažnjava trojkom. 9-11. Teodora Trebovac, pa Dragana Jokić. Da lopta pod koška Velisavljevićevoj, ali nije uspela Mirina Velisavljević da prihvati tu loptu najbolje. Dosta dobra odbrana Spartaka i napad domaćeg tima. Slađana Radulović. Nevena Krstajić za tri. Nema nove trojke, ali uz malo sreće lopta je ponovo u rukama Slađane Radulović. Sama je Nataša Pavlov mogla šutira odmah, no Real Mors se izborila za tu loptu i pogodila. 11-11. 15 sekundi do kraja prve četvrtine. I lopta je kod Anje Spasojević. Beži lopta i sada 4,3 sekunde. Za napad Spartaka. Dovoljno vremena da se nešto uradi, ali s obzirom na to da treba pretrčati čitav teren i da je ovo ženska košarka, mislim da ipak to nije tako realno kao što ja izjavih u prvi mah. Sve u svemu, posle 10 minuta igre 11-11, pored svega viđenog, možemo slobodno reći, dobar rezultat za Spartak. Dugo su bile neki 5-6 poena, maltene 8 minuta, vrlo slabo u napadu. Domaće nisu mnogo bolje bile ni Gošće, ali su vodile. Onda u poslednjih nekoliko napada ona trojka Marije Todorović, pa ofanzivni skok na Real Morsi. Sada je nerešeno, verovatno ćemo gledati jedan neizvestan meč. Očekujemo i takvu završnicu. Prvi napad u drugoj četvrtini imaju košarkašice Spartaka. Slađana Radulović. Dobra finta šuta Nevene Krstajić, ide do kraja, povukla je ispod ruke i nije pogodila. Kontranapad za Gošća, 2-2. Odlučila je da sama završava. Anja Spasojević je bila faulirana
prilikom šuta. Slobodna bacanja za Gošća. Prvu ličnu grešku napravila je Marija Todorović. Oba puta precizno Anja Spasojević. 11-13. Ponovo vodi Šabac. Slabo dodavanje Nevene Krstajićka, Slađani Radulović. I ponovo polu kontra Šabca. Ali dobro prati sve. Marija Todorović na kraju igrala nogom i tako sprečila pas za Bojanu Stevanović. Aut, odnosno posled za Gošće. Odlična odbrana. Tamo Nataša Pavlova, ali kasne njene saigračice i Tamara Jokić je postigla nove lake poene za Šabac. Ponovo opuštene na startu deonice košarkašice Spartaka. I Gošće to okažnjavaju. Norel Mors. Beži je lopta, ali poslednja njome igrala Anja Spasojević, koja to i priznaje. Za napad Spartaka ostalo još 7 sekundi. Treba brzo delati. Akcija za Natašu Pavlov, pa Krstajićeva za 3. Nema pogotka, bori se Norel Mors. Mislim da je ovo posled za Spartak. Mislim da je trebalo biti lopta za Spartak. Da je poslednja loptom igrala Dragana Jokić, ali sudije su videle drugačije i lopta je za Gošća. Evo izmene u Spartaku, vraća se Željka Petković na teren. Izlazi Nevena Krstajić, koja je, videli ste, više praktično pretila sa distance i van linije 6.75 nego iz reketa. Iako igra centra, to su neke taktičke taktički trikovi klupe Spartaka, ali ovoga puta, barem za sada na ovom meču, Nevena Krstajić nije šuterski raspoložena. Tako da i to nije urodilo plodom, a ponovo se Spartak muči s tim prvim poenima u deonici. Norel Mors. Mora se oslobodi lopte, Norel Mors. Željka Petković, Nataša Pavlov, može ona ovo do kraja da izvuče i pogađa Nataša Pavlov, imaće i dodatno slobodno bacanje. Napad je bio na isteku i prosto Nataša Pavlov je ovo morala da završava. Ličnu grešku napravila je Anja Spasojević i to je njena prva, čini mi se. Dodatno slobodno bacanje za Natašu Pavlov, koja je precizna i Spartak ponovo ima samo poen za ostatka. 14-15. Dragana Jokić, pa Bojana Stevanović, Velisavljevićeva. Bojana Stevanović se spušta pod koš, želi da igra leđima protiv Marije Todorović, koja pravi ličnu grešku. Druga lična za Draganu Todorović, druga timska za Spartak na ovoj utakmici. Treba reći da Spartak ne može da računa u ovoj utakmici na sve igračice, da je sudička ekipa oslabljena, a jedan od najvećih hendikepa svakako povreda Anđele Zlajić, koja je na klupi sa longetom na nozi. Ponovo je dobra Nataša Pavlov, 16-17. Velisavljević, čini mi se, su koraci. Sudije su to propustile da sude i dalje traje napad Gošće. Probala je za 3 iz driblinga i pogodila Anja Spasojević. Sjajan šut Anja Spasojević iz nimalo lake pozicije. Slađana Radulović. Lepo je pronašla Mariju Todorović, a ova pokušava da vrati trojku, izlazi lopta iz obruča. Malo sreće za Šabac u ovoj situaciji.
Napad Gošće predvodi Anja Spasojević. I do kraja sve završava, ali nije pogodila. Slađana Radulović. Sporo ide ta lopta do Nataše Pavlova, ali sačekat će Nataša Pavlova. Slađana Radulović, još desetak sekundi za napad Spartaka. Željka Petković ovde ima dobru poziciju, zakorak i poluhorog, ali neprecizno ovaj put Željka Petković, ostaje 16:20. Bojana Stevanović želi da igra 1-1 protiv. Nastavak igre u drugoj četvrtini. Nerešeno je. I domaće imaju posled, Slađana Radulović. Greška u vođenju. Bez reakcije nakon time-outa košarkašice Spartaka, barem u tom prvom napadu. A za tri poena na drugoj strani pokušava i pogađa Teodora Trebovac. 30-33. Slađana Radulović. Ka Nataši Pavlov. Tri košarkašice Šapca su bile pored Nataše Pavlov. I nije tu bilo šanse da primi loptu. Martina Kujundžić. Norel Mors za tri iz ugla. Hoće je trojka večeras. E, zna to Norel Mors. Osetila je šut i pogodila. 33-33. Za sada najbolja u redovima Spartaka. Uz Natašu Pavlov, Norel Mors. Mirjana Velisavljević za dva. I uopšte, Šapčanke su postigle više poena iz reketa, tu se bolje snalaze za sada. Norel Mors. Slađana Radulović. Lep rolling, pa fino kruži lopta. Nataša Pavlov prejako, bori se Martina Kujundžić, ne može do te lopte. Na kraju napad Gošće organizuje Dragana Jokić. Bojana Stevanović. Dobra odbrana. Mirjana Velisavljević u uglu. Lak posao za nju. Ponovo serija Šapca i to nakon time-outa Spartaka koji je 33-33. Za nekih minut i po od tada 4-0 serija Gošće. Nataša Pavlov. Nema poena. Iz kontakta je probala. Mirjana Velisavljević uhvatila loptu. Bojana Stevanović vuče kontru. Ide lopta na stranu, još jedan pokušaj za tri, nema koša, ali ofanzivni skok za Bojanu Stevanović, koja je bio faulirana i to prilikom šuta, pa će na liniju za slobodna bacanja. Mislim da je 9 sekundi do kraja. I prilika da Bojana Stevanović donese svoje ekipi plus 5, to je učinila. Devet stotinke je ostalo do kraja i nije mogao Spartak ništa za to vreme. Nakon prvih 20 minuta, 6-1 prednosti za ekipu Šapca koja zasluženo vodi. Spartak je imao neke dobre minute i dobre napade, pre svega zahvaljujući raspoloženoj Norel Mors, ali to nije dovoljno da se večeras triumfuje protiv Šapca. Raznovrsnije igraju Gošće i vidjet ćemo kako će se stvari odvijati u nastavku. Nakon 20 minuta igre, u prvom poluvremenu utakmice 16. kola prve ženske košarkaške lige Srbije između Spartaka i Šapca, Gošće vode 33-39. I počela je treća četvrtina 16. kola, Spartak Šabac. Ako tražimo razloge za tu prednost Šapca, odnosno objašnjenje u statistici, vidjet ćemo da su
Košarkašica Šapca mnogo bolje šutirala za 2 poena, 63% naspram vrlo skromnih 36% koliko je Spartak ostvario u prvom poluvremenu. Spartak nešto bolje šutira za 3. 4 trojke iz 11 pokušaja, Gošće 2 od 6. Ali mnogo veći broj skokova ekipe Šapca, 19 naprema 10 uhvaćenih lopti, koliko su imale košarkašice Spartaka. I više raspoloženih igračica, više poentera u ekipi Šapca, između ostalih je Bojana Stevanović, koja je druga dvocifrena u gostujućem timu. Mirjana Velisavljević je postigla 14, 8 Tamara Jokić, 6 Tanja Spasojević. 3 je dodala Teodora Trebovac. Gube loptu košarkašice Spartaka i lična greška, ne, greška u vođenju. Tamara Jokić malo sreće za Spartak. Što se tiče poena i rasporeda poena u ekipi Spartaka, vrlo skromno. Definitivno najzaslužnija za to što ova prednost Šapca nije i veća jeste Norel Mors, koja je ubacila 17 poena za 20 minuta i ostvarila indeks 20. Odlična partija, Norel Mors prati je koliko toliko Nataša Pavlova sa 10 poena, ali osim njih dve, pogađali su još samo Slađana Radulović i Marija Todorović i obe ubacile po 3 poena. Nataša Pavlov napravila je ličnu grešku i evo napada za Šabac. Bojana Stevanović do kraja nije pogodila, ofanzivni skok za Gošće, nema poena, pa se bori tamo Nataša Pavlov sa Tamarom Jokić. Lopta za Šabac. Bojana Stevanović, Tamara Jokić za 3. Nema koša. Hvata Norel Mors. Izborila se nekako za tu loptu Norel Mors. Ali mora neko da se oslobodi. Krade Mirjana Velisavljević, pa baca prejak pas za Bojanu Stevanović. I lopta za domaći tim. Slađana Radulović. Za Martinu Kujundžić. Ova ponovo za Slađanu Radulović, koja greši, lopta je ukradena. I kontra je za Šabac. Ali nesporazum, jer je Nevjeli Savljević i Anja Spasojević. 33-39 bilo je na kraju druge četvrtine sada i od tada, dakle za 2 minuta, nešto više od 2 minuta u nastavku, samo 2 poena i to na strani Šapca. Norel Mors i ona neoprezna gubi loptu i laki poeni za Draganu Jokić, time out klupa Spartaka, prvi put večeras, dvocifrena prednost za Šabac, 33-43. Slađana Radulović organizuje napad Spartaka, trebaju pod hitno poeni domaćem timu. Pravi osetnu razliku Šabaca, Slađana Radulović iz driblinga za 2, pa ne baš najbolje rešenje, to posle timeouta. Vrlo jednostavna akcija i onda kažnjava naravno Tamara Jokić sa druge strane trojkom i ona je nova dvocifrena u ekipi Šabca. 33-46. Slađana Radulović. Pa Nevena Krstajić neće, pa je neće trojka, zaista slab procenat Nevene Krstajić za 3 poena. Probala je 3 puta u prvom poluvremenu, nije pogodila. Šut 0 od 5. Iz igre nije to popravila ni u nastavku, ali Tamara Jokić je nakon toga napravila ličnu grešku. Ponovo Nevena Krstajić i ponovo za 3, sada nije ni dobacila. Indisponirana zaista na ovoj utakmici. Kontra je sa druge strane i u ritmu iz naskoka Anja Spasojević postiže svoj 8. poen. 48. za Šabac. Početak ove treće deonice u potpunosti pripada Gošćama i koje su se još jednom odbranile. Ponovo kontranapad. Bojana Stevanović će sačekati.
Pa onda novi pokušaj za tri, sada je promašila Dragana Jokić. Norel Morsi je na drugoj strani, iđe će do kraja Norel Morsi iz kontakta za dva poena, nema pogotka, ali će biti slobodnih bacanja za tamo putu Norel Mors. A drugu ličnu grešku napravila Mirina Velisavljević. Evo prvih poena za Spartak u trećoj deonici nakon gotovo 4 minuta igre. 18. poen za Norel Mors. Evo i 19. 35-48. Krade loptu Norel Mors i uče kontru Spartaka. Za Martinu, za Slađanu Radulović koja poentira. 5 poena za Slađanu Radulović na ovoj utakmici. Bojana Stevanović. Anja Spasojević. Uf, lična greška Slađane Radulović. Drugi timski faul za Spartak, toliko ima i ekipa Šapca u trećoj četvrtini. Tamara Jokić za Bojanu Stevanović, koja želi da igra 1 na 1. Prošla je Bojana Stevanović, nije pogodila i uhvatila ovu loptu, ali je bila jednom nogom van igrališta, odnosno nagazila je out liniju i posled je za domaći tim. Slađana Radulović čeka blok Nataše Pavlov, pa onda za dva Slađana Radulović ne pogađa, hvata Bojana Stevanović i bila faulirana. Lična greška čini mi se Nataše Pavlov ili Norel Mors, nisam siguran. Sve u svemu, nekako olako su košarkašice Spartaka dozvolile ekipi Šapca da u ovoj ovih 5 minuta igre u trećoj deonici naprave dvocifrenu razliku. Bilo je plus 6 na poluvremenu, ali Spartak je pokazao da može u nekim momentima i imao pozitivan rezultat u prvom poluvremenu. Sada, u ovoj trećoj deonici vrlo skromno, Tamara Jokić je napravila ličnu grešku i izašla iz igre, a umesto nje na parketu je Teodora Trebovac. Slađana Radulović izborila se za poziciju Nataša Pavlova, ali nije pogodila. Hvata Mirjana Velisavljević, pa onda napad gošći organizuje Anja Spasojević, Dragana Jokić, izvinjavam se. Sada Bojana Stevanović, izlazni pas gde šutira Teodora Trebovac, nije pogodila. Nataša Pavlov za Slađanu Radulović. Kontra Spartaka, prejak pas Slađana Radulović za Mariju Todorović. Nekoliko grešaka i na jednoj i na drugoj strani, sada je time outom reagovala klupa Šapca. 37-48. Teodora Trebovac organizuje napad gostujućeg tima. Bojana Stevanović na niskom postu, pa daleka dvojka za Mirjanu Velisavljević. 37-50. Raste prednost Šapca iz minuta u minut. Slađana Radulović bez ideje, statičan napad Spartaka i onda Slađana Radulović za 3 poena. Hvata Norel Mors, ofanzivni skok, bilo je njenih dobrih, preciznih šuteva. Evo i sada jedno dobro rešenje za Norel Mors. 39-50, ali Spartak pre svega sa distance slabo u trećoj deonici. Bojana Stevanović ide pas napolje gde šutira za 3 poena, ali nije pogodila Dragana Jokić. Hvata Norel Mors, prilika za kontru Spartaka.
i dalje Norel Mors, lepo za Natašu Pavlov. Mini serija domaćeg tima. Ponovo je jednocifrena razlika, 41-50, ali još puno mora da radi Spartak da bi vratio neizvesnost rezultatsku u ovaj meč. Ništa od ovog prodora Dragana Jokić, Slađana Radulović, dobra odbrana Teodore Trebovac i dalje Radulovićeva, evo sada prodor Marije Todorović, nije to prošlo, već je na drugoj strani Anja Spasojević koja nije pogodila trojku. Bojana Stevanović upisala ofanzivni skok, ali nije ni ona bila precizna. Kontra za Spartak, Norel Mors, beži je lopta, slabo dodavanje Marije Todorović, ponovo prilično haotična situacija i u napadu Spartaka, ali i u napadu Šapca, i zbog toga izmene na obe strane. Martina Kujundžić u igri u ekipi Spartaka sa druge strane, Iva Sićar na parketu sa brojem 11. Tamara Jokić, pa Bojana Stevanović, lepo rešava ovo 1-1. 41-52 rezultat u ovom trenutku. Prodor Slađane Radulović, nije to prošlo. Teodora Trebovac, Bojana Stevanović, Mirjana Velisavljević, ovo su njene pozicije, ovoga puta nije bila precizna. Pa kontranapad za Spartak. Lepo protrčava Nataša Pavlov, nije pogodila Zicer, onda ofanzivni skok Nevene Krstajić koja će na liniju za slobodno bacanje. Lepa kontra i pravovremeni pas Slađene Radulović, ali trebalo se okrenuti iz punog trka i pogoditi. Nije uspela u tome Nataša Pavlov, izmena priprema kluba Spartaka novu izmenu, ali sačekat ćemo za to još malo, a pre toga izmena kod gošća, izašla je Mirjana Velisavljević, a na parketu je ponovo Anja Spasojević. Dakle, slobodna bacanja za Nevenu Krstajić. Iz igre veoma loše šutira večeras Krstajićeva, bez pogotka iz 6 pokušaja, čini mi se, a evo sa linije penala. Jedan od dva, prvi poen za nju večeras, izlazi iz igre, a Željka Petković se vraća na parket. Minut 36 do kraja treće četvrtine, plus 10 za gošće. Tamara Jokić. Tamara Jokić za dva poena, neprecizno, ali pokupila je svoj promašaj. Norel Mors dobra u odbrani. Kontra za Spartak, za Norel Mors, koja šutira skok šut i bio faulirana, imaće dva slobodna bacanja. Definitivno najbolja večeras u domaćem timu, a čini mi se i uopšte najbolji pojedinac na meču, Norel Mors. Pogađa prvo slobodno bacanje, 43-52. Smanjuje Spartak za ostatak na 8 poena ovim pogodkom Norel Mors i minut 10 do kraja četvrtine. Solo prodor Anja Spasojević, koja je faulirana i koja će imati priliku da poentira sa linije slobodnih bacanja. Drugu ličnu grešku napravila je Željka Petković. Prvi put neprecizna Anja Spasojević. Ni drugi put nije pogodila. Hvata Nataša Pavlov. Ima još minut do kraja četvrtine. Slađana Radulović, pa
Željka Petković, može ovde 1 na 1 Željka Petković, ali prejako je to bilo. Odbranio se Šabac i ima napad za novu dvocifrenu razliku, šut i pogodak. Bojan Stevanović za 3 poena. 44-55, tamo kada Spartak nagovesti neki povratak i ima priliku da svede za ostatak na prihvatljivih nekih 6-7 poena. Gošće se odbrane i nađu način da poentiraju, ovoga puta trojkom odlaze na plus 11. Slađana Radulović sa druge strane, šut za 3, ne ide, pa ne ide. Greška Slađana Radulović, kontra za Šabac i naravno lak posao za Anju Spasojević. Mislim da je ovo njen 12. poen, nova dvocifrena košarkašica. Tačnije, i ona je ubacila dvocifreni broj poena. I kraj je treće deonice u kojoj su Gošće povećale prednost sa 6 poena koliko je bilo nakon pauze na poluvremenu, sada je plus 13 u korist Šapca i lepa prednost pred poslednjih 10 minuta. Spartaku će trebati mnogo, mnogo više od ovoga što su do sada pokazale da bi se vratio u ovaj meč i eventualno pobedio. Martina Kujundžić za Slađanu Radulović, ulazimo u završnih 10 minuta ove utakmice. Utakmica 16. kola prve ženske košarkaške lige Srbije, Norel Mors greši u tom zakoraku, koraci. I napad za Šabac, organizuje ga Dragana Jokić. Anja Spasojević. Ponovo Dragana Jokić. U toj borbi Norel Mors i Teodore Trebovac. Snalažljivija je bila Norel Mors. Posad je za Spartak. Slađana Radulović. Čeka blok Željke Petković. Uručenje za Norel Mors. Pokušaj za 2. Nema poena. Tamara Jokić za Bojanu Stevanović, koja je iznudila ličnu grešku Slađane Radulović. Njena druga. I to prilikom šuta Bojane Stevanović, pa će biti slobodnih bacanja za beka ekipe Šapca. Šabac. 44-58, prvi put je bila precizna Bojana Stevanović i drugi put pogađa. 44-59. Svega 11 poena Spartaka u trećoj četvrtini, lična greška Dragane Jokić nad Martinom Kujundžić. Njena treća lična greška. Slađana Radulović udvojena. Negde je višak, Norel Mors. Beži je lopta, bore se Norel Mors i Bojana Stevanović. Na kraju lopta za Gošće. Dragana Jokić. Kratka pauza da Bojana Stevanović popravi opremu. Izgubile su loptu Gošće, Slađana Radulović.
prekršaj. Čini mi se Teodora Trebovac. Ili Bojana Stevanović. Ipak Trebovac. Njena treća lična greška. Slađana Radulović. Martina Kujundžić napada po čelnoj liniji, ali brani se dobro Dragana Jokić. Evo je sa loptom. Pa, Bojana Stevanović. I onda lep, zaista lep solo prodor. Anje Spasojević na levu stranu, laki poeni za nju. 44-61. Slađana Radulović. Sada ona uzvraća prodorom, a biva faulirana. Nova lična greška Teodore Trebovac. Samo da vidimo u kom momentu tog prodora Slađana Radulović. S obzirom na to da je Radulovićeva na liniji za slobodna bacanja, dakle negde već pri polasku u dvokorak ili šut. Dvostruka izmena u Spartaku, ponovo su na parketu Nevena Krstajić i Marija Todorovića, izašle su iz igre Martina Kujundžić i Željka Petković. Precizna Slađana Radulović, drugi put. Pa lična greška Norel Mors. Odnosno, Marija Todorović, njena treća, ali nepotrebno u ranom napadu gošće. Samo je na drugoj strani Bojana Stevanović, pa onda pokušaj, čini mi se, za dva. Ive Sićar nije prošlo. Ofanzivni skok gošći. I još jednom isti prodor kao maločas. Anja Spasojević u levo. Bez većih problema. 45-63. Slađana Radulović uzvraća prodorom na drugoj strani. I imaće ponovo slobodno bacanje kapiten Spartaka. Četvrta lična greška Tamara Jokić. Slađana Radulović prvi put precizna. Popravlja učinak u drugom poluvremenu, ali i dalje vrlo skroman doprinos svih ostalih. Stala je i Norel Mors. Nije to ni blizu tako efikasno kao u prvom delu utakmice. Dragana Jokić. Anja Spasojević, ide lopta pod koš za Bojanu Stevanović, brani se Nevena Krstajić, kontra za Spartak, Marija Todorović, beži joj lopta. Ne da se Spartaku da poveže nekoliko dobrih napada. U drugom poluvremenu Anja Spasojević pa Bojana Stevanović, brža je mnogo od Nevene Krstajića, onda žestog faul Slađane Radulović i biće slobodnih bacanja za Bojanu Stevanović. Nesportska lična greška. Nevene Krstajić čini mi se nesportska. Dakle, ipak njen faul. A Bojana Stevanović koristi slobodno bacanje. Stevanović za Šarac. Precizna i drugi put. Lopta sa strane za gošće. 47-65. Anja Spasojević. Za Draganu Jokić. Ponovo Anja Spasojević. Nema poena za Draganu Jokić, uhvatila je Norel Mors i bila faulirana. Četvrta lična greška Jokićeve. Slobodna bacanja za Norel Mors, gošće su iskoristile bonus. Izmena u Šapcu, izlazi upravo Dragana Jokića, ulazi u igru
Olja Nadoveza sa brojem 17, prvi minuti za nju večeras. Pogađeno Real Mors. Još jednom precizna. 49-65. Bojana Stevanović, pa Tamara Jokić želi da igra 1 na 1. Šutira preko Nevene Krstajić, nije pogodila, hvata Norel Mors, kontra za domaći tim i dalje Norel Mors ima tamo samu Nevenu Krstajić koja promašuje zicer, pa onda kontra na drugoj strani. Bojana Stevanović. Iva Sićer greši u koracima. Izmena u Spartaku, izaći će iz igre. Nevena Krstajić. 49-65. Izuzetno slaba partija. Nije ovo bilo njeno veče, a Martina Kujundžić je u igri, tako da je sada Spartak praktično bez petice, bez centra. Hvata Slađana Radulović za Martinu Kujundžić, koja je sama u uglu, nije pogodila. Hvata Bojana Stevanović. Lična greška Nataša Pavlov. Njena četvrta, četvrta timska za Spartak. Anja Spasojević. Brža od Slađana Radulović, lična greška. Ili Radulović ili Todorović. Ipak Slađana Radulović, njena treća i Spartak je iskoristio bonus, slobodno bacanje za Anju Spasojević. Dobra partija i za nju večeras. Precizno oba puta, 49-67. Slađana Radulović. Norel Mors iz velike daljine za 3. Hvata Nataša Pavlov. Lep prodor Nataše Pavlov, laki poen iza nju. Bojana Stevanović, pa Anja Spasojević. Njih dve su odlično sarađivale na ovoj utakmici, pa onda pokušaj za 3 poena. Tamara Jokić nije prošao, ofanzivni skok i onda trojka Bojane Stevanović. Nataša Pavlov. Slađana Radulović. Norel Mors nije se odlučila proba trojku. Ide na 2. Iznudila je slobodno bacanje i ličnu grešku Anja Spasojević. Treća lična greška Spasojevićeve. Nova izmjena u Šapcu. Izašla je iz igre Iva Sićer, na parketu Aleksandra Jovanović i njeni prvi minuti na utakmici. Precizna Norel Mors. Bojana Stevanović. Anja Spasojević. Izlazni pas za Olju Nadovezu. Nema poena za Gošića, ofanzivni skok. Ponovo pokušaj za 2, ovoga puta precizna Anja Spasojević. Sjajan finiš utakmice za Anju Spasojević. Norel Mors. Promena ritma Norel Mors. Ponovo šut iz kontakta, ponovo nije pogodila i onda lična greška. Prekršajna od Bojana Stevanović. Na slobodno bacanje će bek Šapca.
a Norel Mors je napravila četvrtu ličnu grešku. Precizna Bojana Stevanović. Oba puta. Novi koj. 53-73. 53-73. 4-12 do kraja četvrtine. Marija Todorović lepo iz driblinga. Sjajan potez, šta da što ih nije bilo više tokom ove utakmice. Sigurno bi rezultat bio bolji za Spartak. Bojana Stevanović, prelepo. Plus 20 za ekipu Šabca. Slađana Radulović. Sada se sve to završava solo akcijama. Norel Mors, ofanzivni skok, pa onda poeni. Izni malo lake pozicije. 57-75. Anja Spasojević, Norel Mors je na preko 20, možda i blizu 30 poena, nemamo ažuriranu statistiku na vreme, ali još jedan poen, ponovo poeni za Bojanu Stevanović, ali zaista ni jedna druga košarkašica Spartaka osim donekle Nataše Pavlov nije večeras bila na nivou meča prve košarkaške lige Srbije za žene i jednostavno kada imate tako veče gde gotovo nijedna košarkašica nije raspoložena, onda je teško zaista pobediti, posebno one timove koji su bolje plasirani na tabeli i koji već dolaze kao favoriti u Suboticu. Norel Mors za 3. Ide trojka Norel Mors. Ona je zaista učinila sve što je mogla večeras. 60-77. Bojana Stevanović. Lična greška Nataša Pavlov. Njena peta. Kraj utakmice za Natašu Pavlov. Umesto nje, na parketu je Karmela Vukov sa brojem 6. Bojana Stevanović neprecizna prvi put. Drugi put je pogodila. I odlazi na klupu. Bojana Stevanović više se verovatno neće vraćati u igru. Sjajna partija za nju, odlično je razigravala saigračice, pogađala kada god je bilo potrebno. Prodor na drugoj strani Slađane Radulović. 62-78. Tamara Jokić. Do kraja. Tamara Jokić želi sama da završava, nije pogodila, ali je zabeležila ofanzivni. Promašaj Gošći i ništa od tog ofanzivnog skoka. Olje nadoveze. Nova izmena u Spartaku. Izašla je Marija Todorović na parketu. Dunja Cvjetić sa brojem 13. Na liniju za slobodno bacanje će Slađana Radulović. Iz te prve petorke Spartaka tu su Mors, Radulović i Kujundžićeva. Mlađe Vukovi i Cvjetić dobile su priliku da i one osete večeras loptu i puls ove utakmice, ali pred kraj, kada je već sve rešeno, minut 44 do kraja. Dragana Jokić, pa
Tamara Jokić, ponovo Dragana Jokić za 3 od tabu. 64-81, na kraju eto veliki broj poena za Šabac i jedna efikasna utakmica za njih. Prekršaj, odnosno greška u vođenju Slađane Radulović. Na kraju eto jedna efikasna utakmica za ekipu Šabca, iako je to bio u prvoj četvrtini posebno mali broj poena, svega 11. Bilo je 11-11 u prvoj deonici. Jedna i druga ekipa su se zaista mučile u napadu, ali onda u nastavku, već u drugoj četvrtini, 28 poena za ekipu Šabca, znatno lakše su stizale do koša. Treća četvrtina posebno efikasna. I početkom te treće deonice otišle su prvi put na plus 10 Gošće. I od tada njihova prednost samo raste. U jednom momentu bilo je i plus 20 za Šabac, sada plus 17 imaju Gošće. 60 sekundi do kraja, šta reći, fantastična partija Bojane Stevanović u ekipi Šapca. Odlična je bila i Tamara Jokić, Mirjana Velisavljević na početku. Sa druge strane, samo Norel Mors. Koja pogađa još jednom. Je bila pravi takmac košarkašicama Šapca. Sve ostale veoma podbacile na ovoj utakmici. Slađana Radulović tražit će Spartak pobedu u nekom od narednih mečeva do kraja sezone kako bi bio siguran, osiguran taj opstanak u ligi. Večeras ekipa Šabca zaista bolji protivnik i zasluženo će triumfovati. Ukrala je loptu Marina Kujundžić i pogodila. Tek toliko da pokaže kao veoma mlada košarkašica da treba imati pravi odnos, igrati do kraja, bez obzira što je meč napred izgubljen. Verujemo da će i ona, kao i sve ostale košarkašice, napredovati i biti sve bolje iz meča u meč. Na kraju, 68-81 pobjeda Šabca nad Spartakom u Subotici u okviru 16. kola prve ženske košarkaške lige Srbije. Hvala što ste bili u sportski program televizije Subotica. Ostanite i dalje uz nas i uživajte. Do nekog narednog sportskog susreta, mnogo toga lepog, želim vam sportska redakcija naše televizije. Doviđenja.